Najtalentovaniji niški đaci na sceni Lutkarskog pozorišta pokazuju svoju kreativnost i dar za glumu i scenu. Na taj način nadmeću se za titulu najbolje predstave na Festivalu dramskih sekcija u Nišu. Festival je tematski, čistoća i reciklaža. Cilj je da ono što se radi inače po školama kad su u pitanju dramske sekcije, što nastavnici rade sa svojom decom, da se sada javno prikaže i da dobije tu neku javnu potvrdu njihovog rada, da se širi ideja razvijanja ekološke svesti sa neke druge strane i da se deca jednostavno osim druženja i osjećaju dobro i navikavaju na scenu. U finalu se nadmetalo 6 osnovnih i srednjih škola, a u startu je bilo prijavljeno čak 19 predstava. Čast da se nađu u ulozi žirija imali su glumci Desimir Stanojević i Svetlana Mihajlović, kao i pisac i pozorišni kritičar Timošenko Milosavljević. Predstave koje sam vidio su sve na nivou onih koje sam gledao po celoj Srbiji. Znači, nikakvih razlika nema. I to je ono što me raduje. I raduje me što se bave posebnom temom, što ovaj festival ima tematski pristup. Nije ono ko šta smisli, nego je dobijen zadatak. I taj zadatak, vidim u publici, veoma deluje. Od klinaca mnogo talentovanih ima i to raduje mene kao profesionalca. Drugo, neka drugi misli. Za najbolje javno-komunalno preduzeće Medijana pripremilo nagrade. Uređenje školskog dvorišta, poklon sadnice, cvetni rasad i knjige. Inače, Festival dramskih sekcija organizuje se prvi put na inicijativu glumaca Niškog narodnog pozorišta Ivane i Miroljuba Rikija Nedovića.